A naredna priča, pre tri nedelje počeli smo u našem jutarnjem programu da emitujemo novi serijal Priče iz Srbije. I danas vam predstavljamo neke rezultate zajedničkog rada Evropske unije i Srbije na unapređenju standarda i kvaliteta života. Ovog puta vidjet ćete priču iz Ivanjice. Moje ime je Danijela Izivović. Zovem Danilo Jovanović. EU za tebe predstavlja Priče iz Srbije. Evropska unija je, zahvaljujući programu EU Pro, podržala više od 200 mikro i malih preduzeća i preduzetnika u regionu Šumadije, Zapadne Srbije i Južne i Istočne Srbije sa više od 4,3 miliona evra. Sredstva su iskorišćena za nabavku nove opreme uz koju su preduzeća unapredila proizvodnju i konkurentnost i otvorila nova radna mesta. Frutek iz Ivanjice, preduzeće koje se bavi proizvodnjom mašina za preradu smrznutog voća i povrća, je EU sredstva iskoristila za kupovinu nove mašine. Ja sam Slobodan Bradić, direktor firme Frutek iz Ivanjice. Ivanjica je poznata po malinu. Tako se i rodila ideja o pokretanju proizvodnje za liniju preradu voća. Maline u početku, a kasnije i drugih voćarskih kultura. Firma je krenula sa radom 2016. godine i polako sa kvalitetom svog proizvoda ušla je u sam vrh te industrije na ovom području, a i šire na svim ovim balkanskim prostorima. Svaki početak je veoma težak. Samim tim i pomoć Evropske unije je veoma značajna, pogotovo ako je došlo do nje na samom početku pokretanja naše proizvodnje. Uz podršku Evropske unije kupili smo jednu mašinu, to je Upcant mašina. Trenutno, tada kada smo je kupili, bila je druga u našem mašinskom parku. Vizija firme je da konstantno radi na kvalitetu svog proizvoda. A to nam je omogućilo jako kvalitetan inženjerski i proizvodni kadar. Također, iz godine u godinu povećavamo kapacitete, ulažemo u nove proizvodne linije, zapošljavamo sve više naših sugrađana. Uz konstantan rast, razvoj, napredak, a i činjenicu da smo izvozno orijentisana firma, radimo na jačanju privrede ovog kraja. Pokretanje biznisa u malim sredima, kao što je Ivanjica, ima jednu olakšavajuću okolnost. A to je duh zajedništva koji još uvek postoji u ovim malim sredinama. Ona se ogleda u tome što se stvara jaka veza između privrednih subjekata u samom kraju, gde jedni druge pomažu, podržavaju na tom nekom putu ka vrhu. A dokaz tome je veliki broj jako ozbiljnih kompanija iz ovog kraja.